Ja sam pričao danas o jednoj relativno novoj metodi u lečenje hronične tromboembolijske bolesti pluća koja se zove balon pulmoangioplastika. Metoda se sastoji u tome da mi putem balona vršimo angioplastiku ili dilataciju plućne arterije do koje je došlo do suženja nakon preležene plućne tromboembolije, tačnije nakon recidivantnih plućnih tromboembolija. Prvi put sad prezentovano, da li ste već sad imali prilike da to uredite prezentaciju, neke, da kažem, efekte i, da kažem, reakcije na... Da. Nije prvi put, mi smo to već prezentovali na kardiološkoj sekciji u okviru Vojno-medicinske akademije, ali radi se o metodi koja je prvi put sprovodi u Srbiji. Mi smo, tako da kažemo, Vojno-medicinska akademija pionir u tome i nadamo se da će se ubrzo proširiti i na druge centre koji sarađuju sa nama, kao što je Sremska Kamenica i ostale.